Izložba slika poznatog vranjskog umetnika Zorana Petrušijevića Zopa pod nazivom Slike iz pozorišnog života postavljena je u okviru pratećeg programa 44. festivala Borini pozorišni dani. Prisutna je najprije na istorijat podsjetio umetnički rukovodilac Bojan Jovanović. Osnovano je pozorište Građanske kasine kao prvo pozorište u ovom gradu. Zatim sledi period amaterskog pozorišta, zatim nakon Drugog svetskog rata 1946. godine je amatersko pozorište dobilo status profesionalnog pozorišta, zvalo se najpre Okružno narodno pozorište, zatim Narodno pozorište Bora Stanković. Ono je živjelo do 1956. godine. Nakon toga sledi dug period vremenski amaterskog pozorišta i to amatersko pozorište s godinama raslo i nekako su se 97. godine stekli svi uslovi da to pozorište preraste u profesionalno pozorište. Od 97. godine, dakle, pozorište Bora Stanković je ponovo profesionalno i evo tako do dana današnjeg. Povodom otvaranja pratećeg programa festivala Borini pozorišni dani i obeležavanja 100 godina od osnivanja pozorišta Građanske kasine i 100 godina postojanja pozorišta u Vranju, odlučili smo se da priredimo izložbu umetničkih slika našeg velikog slikara iz Vranja Zorana Petrušivića Zopa, koju smo nazvali Slike iz pozorišnog života. Ovo je samo deo slika koje je Zoran Petrušijević naslikao za pozorište Bora Stanković. Izložbu koja je ovekovečila deo pozorišnog života u Vranju otvorio je zamenik gradonačelnika Milan Ilić. Pred nama se nalazi 15 umetničkih dela koje su nastale kao potreba da se ovekoveče razni momenti iz raznih predstava koje su igrane na sceni Vranjskog teatra. Ovaj festival, ovaj jubilej 100 godina postojanja pozorišta u Vranju je odlična prilika da javnosti pokažemo sva ova dela, a još jedan od jako bitnih razloga jeste što se radi o našem renomiranom akademskom slikaru Zoranu Petrušijeviću Zopu. Ja se nadam da će publika na ovom festivalu moći da uživa u svim ovim delima i da će ona ostati kao jedno svedočanstvo o pozorišnom životu u našem gradu. Želim da čestitam svim zaposlenima u pozorištu Bora Stanković jubilej 100 godina postojanja pozorišta u Vranju i da ovu izložbu zvanično otvorim. Uživajte! Otvaranju izložbe prisustvovali su i gradski većnici Nenad Đorđević i Bojan Kostić.